Pratite vesti za 11. decembarski dan. U protekla 24 časa u Srbiji je preminulo 55 ljudi, dok su još 6534 osobe zaražene koronavirusom. Testirano je 19826 osoba, objavljeno je danas na zvaničnom portalu Ministarstva zdravlja covid19.rs. Na bolničkom lečenju trenutno se nalazi 8667 pacijenata, dok je njih 319 na respiratoru. Krizni štab na današnjoj sednici nije doneo odluku o novim merama. Nove mere su i dalje u razmatranju, a postojeće će ostati na snazi do 15. decembra. Nova sednica trebalo bi, prema informacijama Tanjuga, da bude održana u ponedeljak. Krizni štab je na današnjoj sednici razmatrao epidemijsku situaciju i eventualno uvođenje novih mera, s obzirom na to da predstoji Sveti Nikola, novogodišnji i božićni praznici. Razgovaralo se o meri uvođenja obaveznog karantina i PCR testa za državljane Srbije koji bi došli iz inostranstva, ali odluka o tome još nije doneta. Trenutno na teritoriji opštine Stara Pazova je 1067 aktivnih slučajeva zaraženosti virusom COVID-19, saznaje Radio Televizija Stara Pazova na osnovu podataka Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Prema podacima iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, u sve tri COVID ambulante dnevno se pregleda između 250 i 300 pacijenata. Na raspolaganju je 7 COVID ekipa, a tokom vikenda dežurna COVID ambulanta će biti u Staroj Pazovi. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen ocenila je danas da će vakcinacija protiv COVID-19 spasiti živote i pozvala zemlje članice da se pripreme za početak vakcinacije svojih građana kao i u susedstvu Evropske unije. Mi brinemo i za naše susedstvo. Evropska unija će koordinisati donacije vakcina iz zemalja članica, a koje će prevashodno imati cilj da zaštite zdravstvene radnike na Zapadnom Balkanu i u našem susedstvu, kaže von der Leyenova. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin razgovarao je danas sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji, Semom Fabricijem, o procesu evropskih integracija Srbije, posebno u okviru poglavlja 24 koje je u nadležnosti MUP-a. Fabrici je tom prilikom čestitao Vulinu na novoj funkciji u vladi i izrazio uverenje da će se kontinuitet u odličnoj i otvorenoj saradnji koju su imali u prethodnom periodu nastaviti i tokom obavljanja funkcije ministra unutrašnjih poslova. Interesovanje privrednika i poljoprivrednika u opštini Stara Pazova za bespovratne podsticaje iz godine u godinu raste. U 2020. lokalna samouprava je izdvojila 7 miliona dinara bespovratnih sredstava za poljoprivredu. Konkursom koji je otvoren u septembru određeni su podnosioci koji ispunjavaju uslove, a isti su danas shodno aktuelnoj situaciji potpisali ugovore o dodeli sredstava. Pravo na bespovratne subvencije u 2020. godini ostvarilo je 64 podnosioca zahteva za sektor meso, mleko, voće, povrće i ostali usevi, kao i 19 podnosioca za sektor nabavke pčelinjih društava i nove opreme za pčelarstvo. Pravo na podsticaje ostvarila su fizička lica sa teritorije Staropazovačke opštine koja imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva i uredno izmiruju dugovanja prema državi i opštini. Po potpisivanju ugovora o subvencijama, opština u najkraćem roku uplaćuje sredstva na račun korisnika koji je u obavezi da u roku od 45 dana dostavi Komisiji za dodelu subvencija račun o realizovanoj kupovini. Na dan Svete Lucije, 13. decembra, po Gregorijanskom kalendaru, predstavljeno će biti novo izdanje Pazovačkog kalendara. Prezentacija će biti održana u Slovačkom evangeličkom hramu u nedelju posle bogosluženja, a upravo iz bezbednostnih razloga i potrebne distance usled epidemije koronavirusa odabran je ovaj prostor za predstavljanje tradicionalne publikacije Pazovačkih Slovaka.
Anja Vujnović iz Vojki ima 18 godina i već 2 godine bori se sa malignim tumorom malog mozga. Urađena joj je operacija gdje je tumor odstranjen te je upućena na 8 ciklusa hemioterapije. U daljoj borbi sa tumorom od strane lekara preporučena joj je imunoterapija dendritičkim ćelijama. Terapija je zakazana za 18. januar 2021. godine u Solunu. Zahvaljujući porukama i donacijama uspjeli smo da sakupimo više od pola sredstava za njeno lečenje, rekla je za radioteleviziju Stara Pazova Anjina mama Živana Vujnović. Do sada je sakupljeno 32.000 evra, neophodno je da se sakupi još 18.000. Pomozimo Anji, upišimo 903 i pošaljimo SMS poruku na broj 3030. Od nedelje 13. decembra primjenjivaće se novi red vožnje kojim su planirana 322 polaska putničkih vozova, saopštio je danas Srbija Voz. Prema planu 14 vozova imaće polaske u međunarodnom, 8 u pograničnom saobraćaju, a 107 polazaka biće za vozove iz sistema BG Voz. Sutra će biti pretežno oblačno, u većem delu suvo, na jugu, jugoistoku i istoku mestimično slaba kiša, na višim planinama slab sneg. Jutarnja temperatura od 0 do 5 stepeni, a maksimalna dnevna od 6 do 10 stepeni. Bile su to vesti. Ostanite zdravi uz sadržaje radiotelevizije Stara Pazova.